Razlog zbog kojeg Crna Gora ne može da prihvati donacije kao što je ona koju je najavio biznismen Petros Statis, koji je ponudio 10.000 doza vakcine kineskog proizvođača Sinopharm, je što svaka nabavka ide preko direktnih pregovora sa samim proizvođačima, odnosno sa zemljama iz kojih dolaze vakcine, objašnjava ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Svaki drugi vid nabavke zahtijeva i dodatne provjere. Vidjeli ste, svjedoci ste svi na kraju krajeva da se trenutno nalazimo u jednom veoma teškom vremenu generalno kada su u pitanju vakcine, ne samo vakcine u Crnoj Gori, pa je kompletno Svjetska zdravstvena organizacija Interpol upozorila da svaka zemlja treba da bude veoma oprezna kada je u pitanju donacija vakcina nekim drugim alternativnim kanalom. Plan ministarstva zdravlja je da Crna Gora dobije 150.000 doza kineske vakcine Sinopharm, zatim 50.000 ruske Sputnik V i 50.000 Pfizerove. Još se ne zna datum kada će vakcina stići, ali ministarka uvjerava da je za prijem i početak vakcinacije sve spremno. Ugovor sa Pfizerom je u finalnoj fazi. U drugoj fazi naših bilateralnih razgovora ugovorili smo čak i doze vakcina koje će stići u Crnu Goru, samo čekamo finalno potpisivanje ugovora. Već bi se desilo da nije bilo upravo ovog zastoja o kojem ste vjerovatno svi na globalnom nivou obavješteni, da je posljednje 3 sedmice Pfizer usporio, ajde da tako jednostavno kažem, generalno svoj rad koji se odnosi na proizvodnju i distribuciju vakcina. Ministarka kaže da su naručene vakcine efikasne i protiv novog soja koronavirusa. Ono što sigurno znamo je kada je u pitanju britanski soj, ove vakcine koje su registrovane i koje su dostupne pokrivaće i taj, kad je u pitanju taj mutagena forma koronavirusa. Što se tiče južnoafričkog soja, ispitivanja su još u toku. Podsjetimo, prema posljednjim mjerama Ministarstva zdravlja iz Velike Britanije u Crnu Goru može se samo sa PCR testom. Aleksandar Babić, Prva televizija.